U susretima 18. kola Superlige Srbije, Proletar je na domaćem terenu savladao Inđiju rezultatom 1:0, dok je Vojvodina trijumfovala u gostima protiv Spartaka sa 0:1. U ostalim mečevima Novi Pazar je savladao Metalac sa 1:0, Crvena zvezda OFK Bačku sa 2:0, Radnički je pobedio Zlatibor sa 2:1, dok je Mačva na domaćem terenu izgubila od Rada sa 0:1. Radnik je u gostima porazio TSC sa 1:3, Čukarički je na domaćem terenu bio bolji od Javora 3:0, Partizan je porazio Voždovac rezultatom 0:2, dok su Mladosti i Napredak odigrali meč bez golova. Naredno 19. kolo u kom se u gradskom derbiju sastaju novosadski superligaši je na rasporedu već od srede.